glasno. Ali ona tiha već je protiv toga. Ona će ovo zaustaviti. Dakle, vidite da, da opozicija već ima 40-45% ruku u samoj Narodnoj skupštini RS-a, valja na ovim temama izaći ovaj, iz sale. Dakle, Šarović, Porenović i ostali, oni su uradili ovaj, hrabu ste malo prije opoziciju u manjem BH entitetu. To želim pitati. Koliko je ta opozicija zaista sada spremna da gradi neke bolje odnose u Bosni i Hercegovini? I s druge strane, da li je ta opozicija jednako opasna kao i politika Milorada Dodika? Imali smo iskustvo sa ljudima iz SDS-a i PDP-a u mandatu od prije 7-8 godina. Jel? Mislim da se vrlo, da to nisu bile samo riječi, da se vrlo korektno odnosili. Oni su htjeli da naprave uspješnu Bosnu i Hercegovinu,